Oko 35% građana kupuje online, najviše odeću, obuću, uglavnom na domaćim sajtovima, a plaćanje se vrši prilikom preuzimanja robe. Prema istraživanju iz oktobra prošle godine, većina i potrošača, njih 59%, ne bi znala kome da se žali ukoliko bi došlo do problema. U cilju zaštite prava i bezbednosti online kupaca, u Srbiji je razvijena prva web platforma koja edukuje, informiše i potrošače kako kupovati na internetu, kako proveriti prodavca i prodavnicu, koje su prava potrošača i procedure za žalbu. Na adresi e-dukator.rs dobijaju se sažeti odgovori koji prate i videoklipovi, rečeno je na promociji weba u Biznis inovacionom centru. Platformu možete pronaći na web adresi e-dukator.rs. Takođe, informacije o platformi možete pronaći i na zvaničnoj sajtu projekta Razvoj elektronskog poslovanja. A pored informacija koje se sadrže na ovom sajtu, potrošači sa svojim pravima mogu informisati i na zvaničnoj stranici sektora za zaštitu potrošača u okviru Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije. Reč je o sajtu zaštitapotrošača.gov.rs. Web platforma za zaštitu prava i potrošača uvedena je u okviru projekta Razvoj elektronskog poslovanja u Srbiji, koji finansira Evropska unija sa 2,5 miliona evra. Ova platforma je nastala u okviru projekta razvoja elektronskog poslovanja koji se dakle bavi elektronskim poslovanjem u širem smislu. Dakle, tako da bavimo se ne samo potrošačima u elektronskoj trgovini, već i malim i srednjim preduzećima, državnom upravom, sarađujemo sa državnom upravom, tako da jer je vrlo važno da svi budu upoznati sa prednostima digitalne revolucije i digitalne ekonomije. Projekat Razvoj elektronskog poslovanja realizuje se u saradnji sa Ministarstvom trgovine i Ministarstvom privrede. Cilj je da se preduzećima približi koncept elektronske trgovine i poslovanja, kao i digitalnih aplikacija za podizanje konkurentnosti i sniženje troškova.